Marko, pred poslanicima bi sljedeće sedmice trebalo da bude prijedlog zakona o Danu Republike Srpske. Novo zakonsko rješenje u kontekstu sprovođenja rezultata sprovedenog republičkog referenduma i odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine biće jedina tačka dnevnog reda posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske. Posebna sjednica republičkog parlamenta trebalo bi da bude održana u utorak 25. oktobra sa početkom u 10 časova. Tačan termin ipak trebalo bi javnosti da bude poznat u ponedjeljak nakon završenog kolegijuma Narodne skupštine Republike Srpske. U tekstu predloženog zakona, kako je pojasnio šef kluba poslanika Saveza nezavisnih socijaldemokrata, piše da 9. januar ostaje Dan Republike Srpske. Imamo skupštinsku većinu i skupštinska većina će usvojiti zakon koji omogućava da 9. januar i u narednom periodu bude Dan Republike Srpske i da se slavi kao takav. Građani jesu rekli da su za Dan Republike i da ga obilježavaju i da ga slave. Građani su mislili da do te promjene zakona neće doći, ali isto tako evidentno je da vlada Republike Srpske ide u tom pravcu i da će doći do jednog oblika zakona i vidjet ćemo kako i na koji način je on prihvatljiv ili eventualno neprihvatljiv za Srpsku demokratsku stranku.